23. marta do 9. aprila biće izvedeno 20 predstava, što u odnosu na neki početak pre 12 godina kad smo imali samo 7 predstava, znači da je festival narastao 3 puta. Imaćemo 11 zemalja na festivalu, od kojih Belgija, eto, dolazi, stiže i u Pančevo. Belgium is a traditional participant in this festival, and we are very happy that we can participate again, not only in Belgrade, but also for the first time in Belgium. Thank you.